Trifunović, diplomirani sociolog iz Javnog fonda za dječju zaštitu Republike Srpske. Da, pozdravimo. Ja ću sada dati riječ o ovom iznenađenju šta je u saradnji Republike Srpske i Šavskog kraja Javnog fonda će vam reći Slađana, izvolite. Ovako, hvala. Prvo da vas pozdravim u ime, znači, stručnog tima Javnog fonda za dječju zaštitu i u svoje lično ime. I drago mi je što vas vidim u ovoliko velikom broju, znači što je šah ponovo zaživio na našim prostorima. I rekoše mi da je ovo najbrojnija, znači, do dosadašnjih turnir. A ja vam želim da svake godine budete sve brojniji i da vas bude sve više. Ono zašto se ja vama obraćam je taj da je Javni fond za dječju zaštitu će da podrži ovo takmičenje na taj način što će pobjednike u kategorijama 10, 12 i 14 godina, muške i ženske, da pošalje na more. Znači, 10 dana u sklopu svog projekta socijalizacije djece Republike Srpske. Ja vidim ovdje neka poznata lica koja su već učestvovala u projektu, pozdravio. Znači, i koji vam mogu reći, znači, kakav je to projekt i reći svoje iskustva. Projekat naš kreće od 22. maja, ali vi nećete biti u svojoj grupi, samo da znate, i traje do 14. septembra, a ovo je već 12. godina kako ovaj naš projekat traje i kroz njega je prošlo oko 15.000 djece, a sa odraslim licima negdje oko 18.000 lica. Znači, to je jedan grad tipa Ugljevika, Lopara i tako dalje. Vi ćete u ovom projektu, znači, učestvovati sa vašim vršnjacima, znači djecom do 15 godina, koja učestvuju u projektu preko centara za socijalni rad, boračke organizacije, nevladinih organizacija. Mi ćemo, znači, u stvari organizator će nama da dostave podatke o pobjednicima, a mi ćemo, znači, kontaktirati vaše roditelje i uputiti na dalji postupak, znači, kako da se djeca prijave i da, hvala Bogu, znači, krenu sa nama u kupu. Eto, toliko od mene. Želim vam puno sreće i uspjeha i nadam se da je ovo početak jedne lijepe saradnje. Sreće. Jedan naslov za Javni fond Republike Srpske. Molim glavnog sudiju da... Sada ću vas zamoliti za malo pažnje. Jesmo svi spremni? Jesmo! Kolo može početi. Thank you.